Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa predsjednikom Japan Tobacco Grupe Yasutake Tangom izrazio zahvalnost predstavnicima najvećeg japanskog investitora u Srbiji zbog pokretanja nove proizvodne linije u fabrici u Senti. Vučić je podvukao da to predstavlja odraz kontinuiranog razvoja poslovanja kompanije Japan Tobacco i modernizacije proizvodnje u našoj zemlji. Predsjednik Srbije je rekao da je uveren da će Srbija i Japan u narednom periodu proširiti saradnju na nove oblasti, o čemu se razgovaralo i tokom posete premijera Shinzo Abea Srbiji. Aleksandar Vučić je upoznao delegaciju JTI-a sa najnovijim uspešnim ekonomskim pokazateljima koji potvrđuju trend razvoja srpske privrede. Gospodin Tango je u ime japanske kompanije zahvalio predsjedniku Vučiću na podršci i naporima usmerenim ka stvaranju stabilnog poslovnog okruženja. Sastanku je prisustvovao i ambasador Japana Junichi Maruyama.